Podizanje, odnosno rekonstrukcija 3 drumska i 4 pešačka mosta na Crnici u cilju povećanja proticajnog kapaciteta, na koje su posle izlivanja 2014. opštinu Paraćin obavezale za vodotoke prvog reda nadležne Republičke Srbija vode, u fazi je predraspisivanja tendera za izbor izvođača. Uslove diktira SECO, državni sekretarijat za ekonomske poslove vlade Švajcarske konfederacije, gde je opština Paraćin, zahvaljujući na vreme spredanoj dokumentaciji, obezbedila kompletnu donaciju za poslove koje bi po nametnutoj obavezi morala sama da finansira. Tako da smo mi bili u obavezi, ali s druge strane smo imali sreću da smo obezbedili donatorska sredstva, jer u suprotnom bi morali da ovako značajne objekte kao što su izgradnje mostova finansiramo iz sopstvenih sredstava. Ovo kažem zato što u javnosti postoji mišljenje da nije bilo potrebe za ovim radovima. Svako od nas može da ima slobodno mišljenje, ali kao profesionalac mi smo morali da pristupimo kako nalaže zakon i kako su nam naložile nadležne službe. Sam izgled mostova i uslovi za izgradnju mostova također diktiraju uslovi Srbija voda. Visina mostova je znači određena na bazi prethodnih preračuna koje smo dobili od Srbija voda, tako da i samo i konačan izgled pre svega na pojedinim lokacijama će se pojaviti veći usponi nego što su sada, koje mogu da budu za građane, pre svega za učesnike u saobraćaju, ograničavajući faktor, su nešto što nije stvar slobode projektanata, već na osnovu uslova koje sam spomenuo. Okončanje svih procedura za izbor izvođača očekuje se do kraja ove godine, kako bi prvi radovi na terenu krenuli početkom sledeće građevinske sezone. I u saradnji sa švajcarskom agencijom koja finansira ove radove i angažnim konsultantima, od proleća se očekuje da se prema dinamici koju ćemo usvojiti, znači kad kažem dinamici, podrazumeva se da neće svi mostovi biti istovremeno srušeni i zbog odvijanja saobraćaja, već će sukcesivno se raditi i pešački i drumski mostovi, tako da s jedne strane i ispoštujemo dinamiku da do kraja 2021. završimo ovaj projekat, a da s druge strane smanjimo gužve i ono što će ovako značajna gradilišta samo po sebi uvek izazivaju problem i u saobraćaju i u remećenju nekih drugih aktivnosti. Mi moramo kompletnu infrastrukturu koja se nalazi na mostovima, znači to su kablovi, energetski kablovi, PTT kablovi, na nekim mostovima imamo i vodovodne cevi, tako znači potrebno je privremeno izmeštanje, tako da je i generalno ljudi koji se bave gradnjom znaju da su mostovi najkomplikovanija vrsta građevinskih objekata i da se rade za duži niz godina, tako da je i retko se radi da praktično kroz jedan projekat istovremeno radite više ovakvih objekata, a mi prema planovima koje imamo trebalo bi da radimo 7 mostova, 4 pešačka i 3 drumska. Kaže Vladimir Janković, koordinator projekta rekonstrukcije izgradnje mostova na Crnici.